Borci na dobru zabavu provod po svojoj mjeri pronašli su posljednju noć Sarajevo Film Festivala. U potrazi za jedinstvenim ugođajem okupili su se na Sensation Bridgeu, koji je to večer bio rezervisan za jedan od najiščekivanijih događaja tokom festivalskih dana, For the Hunters Night. Za ovu zabavu kojoj je prisustvovao veliki broj zvanica iz javnog života, medijskog i poslovnog svijeta, tražila se pozivnica više, čak i među onima koji su u Sarajevu ovih dana stigli kako bi uživali isključivo u sedmoj umjetnosti. Atmosferu je energičnom svirkom zagrijavao bend Perpetuum Mobile. Na For the Hunters stage-u nastupile su brojne regionalne zvijezde različitih muzičkih pravaca, a ovogodišnja posjećenost je oborila rekorde najrasplesanijeg mosta u Sarajevu.